Ej, gdje si? Brate! Gdje si, dedo? Čekaj tu, čekaj 2 minuta tu. Nema vreme, bre. Čekaj tu, bre. Mora da idem. Ale, čekaj tu, bre. Brate, da te bije. Mama. Nemoj ga, znam na stolicu. Spoznaju? Znam, bre. Mali, Nemoj, ma. mali budi dobar. Jel ćeš biti modar, će te izbije, će te kaže, majki će te izbije. Je tako? Tako je, tako je. Tako. Tako je. Aj, čao. Kući kulač. Alo, gdje si, brate? Šta? Već jebem tu bulju. Jebem tu bulju. Jebem tu bulju. Jebem te. Prikинь. Mina!